ولكم رمضان. U ime Allaha milostivog, samilosnog, neka je Allahov blagoslov i mir na Muhammed alejhi salatu vesselam, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Pet je temelja naše vjere. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Islam je izgrađen na pet stvari: svjedočenju da nema drugog boga osim Allaha, obavljanju namaza, davanju zekijata, postu Ramazana i obavljanju hadža. Ono što je vrlo interesantno kada posmatramo sve obaveze kojima je uzvišeni Allah zadužio čovjeka u periodu ovog svjetskog života, primjećujemo da su sve osim namaza date na zemlji. Jedino je obaveza klanjanja pet vakata namaza data Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kada je bio na Mi'rađu, nakon noćnog putovanja kada je uzdignut iznad sedam nebesa. U početnom periodu Muhammedu alejhi salatu ve selam je bilo naređeno da on i njegovi sljedbenici klanjaju 50 namaza. Pa kada je u povratku susreo Musa alejhi selama, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je Musa rekao da je to previše, da to njegovi sljedbenici neće moći činiti. Vrati se svome gospodaru i moli ga da smanji taj broj. Muhammed alejhi salatu ve selam se vraćao svome gospodaru i molio ga da smanji broj namaza sve dok taj broj nije došao do pet. I nakon toga je Musa a.s. govorio i savjetovao Muhammedu a.s. da se vrati i moli Allaha, ali on kazao da ga je stid. Međutim, ono što je vrlo bitno da zapamtimo jeste da je namaz, pored toga što je objavljen iznad sedam nebesa, da je tih pet namaza u toku 24 sahata nešto što može biti vrijednost onih 50, jer uzvišeni Allah u plemenitoj knjizi kaže: "Men jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Ko uradi dobro djelo, desetorostruko će za njega biti nagrađen. Dakle, onaj ko obavi pet vakata namaza ima nagradu kao da je obavio 50. To je milost našeg stvoritelja. To je izuzetno značajna i važna činjenica o kojoj trebamo voditi računa i znati da onaj ko obavlja namaz, on drži čvrstu vezu sa uzvišenim Allahom. Kazano današnjim jezikom, ima snažnu konekciju, ima dobru konekciju sa onim koji sve molbe može udovoljiti, sa onim koji jedini svime upravlja, sve smjerom stvara. I namaz je taj koji je duhovna hrana svakome onome koga klanja, jer je namaz stub vjere, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa onaj ko klanja, taj čuva svoju vjeru, drži je uspravnom, snažnom, kvalitetnom, a onaj ko ostavlja namaz, taj ruši svoju vjeru. Koliko je namaz važan i bitan u životima muslimana pokazuje nekoliko činjenica koje ćemo spomenuti. Prije svega, namaz je, što smo kazali, objavljen na nebesima, što ukazuje na ogromnu njegovu vrijednost. Drugo, namaz je objavljen da bi se vjernik i vjernica svakodnevno sjećali Allaha. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. Klanjaj namaz da bi me se sjećao, jer onaj ko ima snažno sjećanje na Allaha, on će svakodnevno nastojati da čini djela kojima će se umiliti svome stvoritelju, kojima će se približiti uzvišenom Allahu i steći njegovu milost, oprost i nagradu u džennetu. Onaj ko se sjeća Allaha namazom, on jača svoju dušu,
hrani je i onda će biti zadovoljan sa onim što mu je Allah dao i ostavit će ono što je uzvišeni Allah zabranio. Jer kaže stvoritelj nebesa i zemlje, inna salate tenha, namaz spriječava, zabranjuje, anil fahša i val munker, da se čine ružna i nevaljala djela. Onaj ko obavlja namaz, on je svjestan da nakon namaza treba voditi računa i o svom jeziku, i o svojim očima, i o svojim ušima, i o svojim rukama i nogama, i to šta će pojesti, popiti, gdje će ići, u kakvom će društvu biti. I ono što namaz ima ogromnu vrijednost jeste, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah." Prvo zašto će rob Allahov, zašto će čovjek odgovarati na sudnjem danu jeste namaz. Pa ako namaz bude ispravan, bit će ispravna i ostala djela. A ako namaz ne bude ispravan, onda će i ostala djela propasti. Zato je, braćo i sestre, naša odgovornost, naše vrijeme u kome mi živimo, da preispitamo sebe kakav odnos prema namazu imamo. Da li smo u obavljanju 5 namaza ustrajni i odgovorni? Kada bi shvatili važnost, vrijednost i ulogu namaza, onda bismo zasigurno bili puno predaniji svome stvoritelju. I zato ću ja navesti jedan vrlo interesantan primjer da na osnovu njega pokušamo razmišljati o namazu. Kada govorimo o vrijednostima određenih djela, onda ukazujemo i na određene detalje, čak pojedinačno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da su 2 rekata sabahskog sunneta vrednija od dunjaluka i onoga što je na njemu. Kada bismo mogli pozvati naše muslimane i kazati da će u Begovoj džamiji u Sarajevu onaj ko obavi sabah namaz dana toga i toga dobiti 100.000 maraka, zasigurno ne samo da bi ta džamija bila prepuna, nego možda i kompletno Sarajevo. A zamislite koliko je samo vrijedan sabahski sunnet kada je poslanik alejhissalatu vesselam rekao da je bolji od dunjaluka, od svega onoga što nas okružuje, dakle i svega onoga što je na njemu. Zar onda, a kolika je tek onda vrijednost sabahskog farza? Ovo su samo maleni detalji koji trebaju usmjeriti našu pažnju da vodimo računa da je namaz potreban nama, a ne uzvišenom Allahu. Mi kada klanjamo, činimo to radi sebe, da budemo bolji, da budemo kvalitetniji u svemu onome što radimo. Jer onaj ko klanja treba da bude dobar suprug, treba da bude dobra supruga, treba da bude dobar otac, dobra majka, dobar sin, dobra kćerka, treba da bude dobar komšija, dobar učenik, dobar profesor. Jer onaj ko obavlja namaz, svjestan je da je namaz taj koji jača vezu između njega i uzvišenog Allaha, da je namaz taj koji treba da odgojno, pozitivno i lijepo djeluje na njega, da je namaz taj koji ga stalno podsjeća da smo mi prolazna bića, da će doći trenutak kada ćemo ostaviti sve ono što je na dunjaluku i susresti se sa svojim gospodarom. Ako nam namaz bude ispravan, dobar, kvalitetan, ako smo ga obavljali tako što smo se lijepo abdestili u džematu, muškarci namaz obavljali, onda ćemo zasigurno kod svoga stvoritelja steći izuzetno kvalitetno, dobro i lijepo mjesto. Ovo je prilika da svako od nas sebi postavi pitanje kakav je moj namaz, da li će taj namaz biti svjedok za mene ili protiv mene. Zato lijepo obavljajmo namaz da bismo kod našeg gospodara stekli džennet i lijepo mjesto. Selamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.